Vojska Srbije pa i oružane snage država u kojima smo ranije živjeli uvijek su se trudili da prate razvoj savremenih tehnologija. Savremene tehnologije posebno su važne za informatičku službu Vojske Srbije, koja je između ostalog zadužena i za sajber odbranu. Informatička služba Vojske Srbije obeležila je 60 godina svog rada. Počelo je bez računara daleke 1963. godine. Prvi kompjuter, Univac, nabavljen je iz Sjedinjenih Američkih Država 1964. a drugi, ICL-450, 1968. godine. Sve u cilju unapređenja sposobnosti vojske. Dan informatičke službe obeležavamo u znak sećanja na 21. februar 1963. godine, kada je formirana 6. uprava Generalštaba Jugoslovenske narodne armije. Ona je nastala kao izraz potreba za osavremenjavanje tadašnje administrativne službe, a sve u skladu sa zahtevima za efikasno komandovanje i rukovođenje tadašnjim oružanim snagama. Taj dan ujedno obeležavamo i kao dan Centra za komandno informacijone sisteme i informatičku podršku, jer je tada u sastav 6. uprave ušla i Centar za operativnu obradu podataka. Inače, razvoj informatičke službe je okarakterisan kao vrtoglavim brzim razvojem informacijono-komunikacijonih tehnologija u skladu sa opštim trendovima razvoja istih u društvu i sve većim zahtevima za informacijama u vojnoj delatnosti. Osnovni zadatak informatičke službe jeste neprestani protok informacija u Ministarstvu odbrane i Vojske Srbije elektronskim putem, odnosno kompjuteri i internet ne smeju da stanu. Nadležni smo za realizaciju telekomunikacijono-informatičke funkcije i u okviru nje obavljamo nekoliko specifičnih zadataka, a to su telekomunikacijono-informatičko obezbeđenje komandi jedinica i ustanova, razvoj telekomunikacijono-informacijonih sistema radi njegove neprekidne modernizacije i osavremenjavanja, zaštitu telekomunikacijono-informacijonih sistema koja se sprovodi kroz kriptozaštitu, zaštitu od kompromitujućeg elektromagnetnog zračenja, informacijonu bezbednost i sajber odbranu. Vojska koristi internet od sredine 90. godina prošlog veka. Internet je prvo korišćen za prikupljanje javno dostupnih informacija, praćenje vesti i komunikaciju. Kako je tehnologija napredovala, Vojska Srbije danas ima internet kao i svi mi. Uspešno pratimo sve trendove u internet tehnologijama i obezbeđujemo internet priključke za sve naše organizacijske sastave u skladu sa njihovim potrebama. Koristimo gigabitni internet i vlastite servere za hostovanje i administriranje naših sajtova, kao i mail server u vlastitom vlasništvu sa preko 4000 korisnika, odnosno aktivnih naloga. Ovom prilikom bi posebno istakao da nam je, pored kvaliteta interneta od posebne važnosti, bezbedan rad naših učesnika, odnosno naših korisnika na internetu, posebno u aktuelnim bezbednostnim pretnjama u sajber prostoru. Informacione tehnologije i internet sve više imaju uticaj na operativne i funkcionalne sposobnosti Vojske Srbije. Brzina prikupljanja informacija može biti presudna za donošenje odluke u kriznim situacijama. Funkcionisanje Vojske Srbije danas je nezamislivo bez informacijono-komunikacijonih tehnologija, pre svega što one pružaju ogromne mogućnosti u prikupljanju, obradi i isporuci velike količine informacija, što je sa vojnog aspekta jako bitno i važno u procesu donošenja vojnih odluka i komandovanju i rukovođenju. S druge strane, informacijone tehnologije uvezuju borbene sisteme u mrežno okruženje i na taj način umnožavaju njihovu borbenu, odnosno vatrenu moć, bez potrebe kvantitativnog povećanja broja ljudi, jedinica ili tih sistema. Budućnost, ali u velikoj meri i sadašnjost vojne tehnologije u svetu, obeleženi su umrežavanjem borbenih sistema i korišćenjem veštačke inteligencije. Informatička služba ima i imaće važnu ulogu u umrežavanju borbenih sistema. Mi aktivno učestvujemo u svim projektima, aktuelnim projektima opremanja naoružanja vojnom opremom i sa našeg aspekta dajemo smernice, odnosno dajemo taktičko-tehničke zahteve za umrežavanje tog borbenog sistema u naš telekomunikacioni informacijni sistem. Znači, nijedan borbeni sistem ne može da bude uveden ako on nije prilagođen našim specifičnim potrebama za umrežavanje.
I naravno, ključni zadatak informatičke službe je sajber odbrana Srbije, pre svega Vojske Srbije. Zbog toga se stalno uvežbavaju razni postupci, jer u sajber prostoru ne sme da bude iznenađenja za vojsku. Već 6 godina organizujemo, realizujemo sajber vežbu Cyber Tesla, koju realizujemo u saradnji sa našim partnerima u državi i na međunarodnom nivou. Svrha tih vežbi jeste da kako civilna, tako i vojna komponenta sagledaju kako treba da funkcionišu u jednoj kriznoj situaciji koja je izazvana cyber incidentima. Cilj tih vežbi jeste da provežbamo taktike, tehnike i procedure ponašanja, odnosno odgovora u takvoj jednoj situaciji, da osnažimo međuresornu saradnju u samoj državi i međunarodnom nivou kako bi postigli sinergiju snaga i sredstava u borbi protiv incidenata u sajber prostoru kojih je sve više i više. I mi imamo određene sposobnosti, imamo određene snage i sredstva i te sposobnosti provežbavamo svake godine. Vojska Srbije stalno kupuje savremenu opremu, kompjutere i servere. Sarađuje sa domaćim i svetskim kompanijama iz oblasti informacionih tehnologija. U periodu pred nama, najvažnije će biti ulaganje u ljude koji su, kao i u svim vojnim organizacijama, glavna snaga u odbrani zemlje.